Svečanim uručenjem indeksa studentima zvanično je počeo sa radom Poljoprivredni fakultet u Kruševcu, 14. fakultet u sastavu Univerziteta u Nišu. Studije na najmlađem fakultetu Univerziteta u Nišu započela su 54 brucoša. Oni će pohađati nastavu na jednom od sledeća tri studijska programa – voćarstvo i vinogradarstvo, stočarstvo i ratarstvo i povrtarstvo. Uz prisustvo predsednika i članova privremenog saveta fakulteta, studentima je indekse uručio vršilac dužnosti dekana fakulteta profesor dr. Ivan Filipović. Poljoprivredni fakultet je smešten u zgradi Narodnog univerziteta u Kruševcu, za čije opremanje su se pobrinuli Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i grad Kruševac. Za studente je omogućena ishrana u menzi doma Pane Đukić Limar,